Iako je deo poljoprivrednika postigao dogovor sa vladom, što je dovelo do toga da se stvore uslovi za prekid protesta, lokalni poljoprivrednici kažu da za njih borba nije gotova sve dok ne postignu dogovor sa gradonačelnikom Subotice. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici utvrdila predlog pokrajinske skupštinske odluke o rebalansu budžeta AP Vojvodine za 2022. godinu. Nakon tri godine pauze, u ponedeljak je počeo međunarodni kamp omladine koji tradicionalno organizuje Crveni krst Subotice. Odbojkaši Spartaka počeli su sa pripremama za novu odbojkašku sezonu koja ove godine počinje sredinom oktobra meseca. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Dobro večer, poštovani gledaoci, ja sam Milica Jeremić, a vi pratite Infoblok i Eko televizije. Iako je deo poljoprivrednika postigao dogovor sa vladom, što je dovelo do toga da se stvore uslovi za prekid protesta, lokalni poljoprivrednici kažu da za njih borba nije gotova, sve dok ne postignu dogovor sa gradonačelnikom Subotice. Subotički poljoprivrednici i dalje zahtevaju da grad formira krizni štab koji će proceniti nastalu štetu u subotičkom ataru, da se proglasi elementarna nepogoda suša, kao i da se ukine taksa za odvodnjavanje. Petočlana delegacija sastaće se sutra u toku prepodneva sa gradonačelnikom Stevanom Bakićem. Iako je postignut dogovor između vlade i dela poljoprivrednika, ovo za nas nije kraj. U međuvremenu smo dobili odgovor od gradonačelnika iz kabineta da očekuje da će nas primiti delegacija od pet poljoprivrednika, gde ćemo sad da formiramo koja će to biti petorica. Idemo na sastanak da vidimo sa njim da se oformira krizni štab, da se skupi skupština i da vidimo šta može da preuzme povodom toga. Ukoliko se dogovor postigne, Matković kaže da će protest lokalnih poljoprivrednika biti okončan. Ja sam dobio informacije da se već u Kanjiži i u drugim opštinama već stvorio krizni štab, gde su oni već procenili kolika je šteta i uputili u vladu Republike Srbije. Kad bi gradonačelnik nas primio i kad bi se mi uverili da će on to isto to da uradi za nas, za ove poljoprivrednike i za sve građane koga je pogodila suša, mi bi onda mogli da krenemo kućama i na naše njive da obrađujemo parcele. Do završetka sastanka sa gradonačelnikom, mehanizacija ostaje u centru grada, dodaje sagovornik, a protestna vožnja započela je u 14 časova iz Štrosmerove ulice u pravcu sinagoge do Maksima Gorkog i nazad u Štrosmerovu ulicu. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici utvrdila predlog pokrajinske skupštinske odluke o rebalansu budžeta AP Vojvodine za 2022. godinu. Novi obim budžeta iznosi 95,16 milijardi dinara, što je povećanje od 5,96 milijardi dinara, odnosno 6,68%. Rebalans budžeta ostvaren je najvećim delom u povećanim prihodima od poreza na dobit 5,37 milijardi dinara. Sredstva kapitalnog dela budžeta veće su za 4,85 milijardi dinara i bit će raspoređena za završetak važnih investicionih zahvata koji su u toku i za nove projekte. Dve velike investicije u vodoprivredi obezbedit će tehničke mogućnosti za snabdevanje vodom poljoprivrednih površina u okviru dva sistema za navodnjavanje na više od 20.000 hektara za te namene predviđeno je 1,13 milijardi dinara, kao i 143,4 miliona dinara za vodosnadbevanje u šest lokalnih samouprava Bečej, Bačka Topola, Subotica, Inđija, Senta i Novi Sad. Za završetak jednog od ranije započetih dugogodišnjih projekata, adaptaciju, rekonstrukciju i dogradnju Narodnog pozorišta u Subotici, planirana su sredstva u iznosu od 274 miliona dinara. Prema avgustovskoj projekciji očekuje se da će međugodišnja inflacija u trećem kvartalu dostići vrhunac, a da će zatim početi da opada, navodi se u avgustovskom izveštaju o inflaciji Narodne banke Srbije.
Također se očekuje da će pad u drugoj polovini sljedeće godine biti jači, a da se u prvoj polovini 2024. inflacije vrati u ciljane granice. Navodi se da će u smjeru smirivanja inflatornih pritisaka delovati dosadašnje zaoštravanje monetarnih uslova, očekivano slabljenje efekata globalnih faktora koji su vodili rast cena hrane i energenata kao i niže eksterna tražnja. Očekuje se da će na smirivanje inflacije u kratkom roku uticati donete mere vlade Srbije kojima je ograničen rast cena hrane i energenata na domaćem tržištu, prenosi Tanjug. U izveštaju se ističe da je neizvesnost ostvarenja projekcije inflacije i bruto domaćeg proizvoda i dalje velika i da se ona najviše odnosi na faktore iz međunarodnog okruženja, pre svega na efekte konflikta u Ukrajini i raspoloživost energenata kao i njihove cene te izglede globalnog privrednog rasta. Kada je reč o domaćim faktorima, rizici projekcije navode iz Narodne banke Srbije se u najvećoj meri odnose na ishod ovogodišnje poljoprivredne sezone, a također i kretanje u sektoru energetike u pogledu obima proizvodnje uglja i električne energije na domaćem tržištu, ali po kojim cenama će se uvoziti deo gasa iznad nivou ugovorenog sa Rusijom te eventualnih mera koje će vlada Srbije preduzeti da bi obezbedila energetsku sigurnost na domaćem tržištu. Ističe se da će Narodna banka nastaviti da prati relevantna kretanja na međunarodnom tržištu i procenjivati da li ima potrebe za dodatnim zaoštravanjem monetarnih uslova kako bi se obezbedio povratak inflacije u ciljane granice. Što se tiče projekcije bruto domaćeg proizvoda za ovu godinu, ona nije menjena u odnosu na očekivanja iz maja, ali je zbog nižeg očekivanog efekta prenetih tendencija iz ove godine, kao i nižeg projektovanog privrednog rasta zone evra, privredni rast za 2023. korigova naniže za 0,5% poena, odnosno na rasponu od 3,5% do 4,5%. Nakon toga očekuje se povratak na prethodno očekivanu putanju rasta od oko 4 do 5% godišnje. Nakon 3 godine pauze u ponedeljak je počeo Međunarodni kamp omladine koji tradicionalno organizuje Crveni krst Subotice. Ove godine na kampu učestvuje više od 40 volontera iz 9 organizacija Crvenog krsta. Tokom sedmodnevnog kampa volonteri će učestvovati u brojnim poligonima i radionicama. Među volonterima koji učestvuju u ovogodišnjem kampu su i Anastasija Marković iz Kragujevca, Elena Jukić iz Renjanina i Sofija Bojović iz Subotice. Trenutno mi je ekstra, sve bolje i bolje, došli su nam i gosti iz raznih organizacija, kako iz Srbije, tako iz Makedonije. Gosti su isto fantastični kao i naši volonteri. Mnogo je zabavno, iskreno, da ovog kampa očekujem da bude fenomenalno. Volim što smo se svi sjedinili i svi smo jako dobri jedni sa drugima i ta prijateljstva nova su mi stvarno jako draga. Zašto neko da bude volonter? Pa ja mislim prvenstveno zbog toga, zato što može da upozna mnogo novih ljudi i da uspostavi nova prijateljstva koja će možda trajati jako dugo. Sve što sam naučila u Crvenom krstu do sad za ove 4 godine nisam primijenila samo u radu u krstu, već i generalno u svom životu, i to je nešto što je jedna od boljih strana ovakvih kampova, ne samo ovog nego generalno, jer volonteri i mlađi od najranijih dana nauče kako to da primene u svakodnevnom životu. Mladi su juče imali priliku i da se upoznaju sa osnovnim elementima međunarodnog humanitarnog prava, ženevskim konvencijama i načinima delovanja Crvenog krsta u oružanim sukobima u okviru aktivnosti pod nazivom Red Cross. Vežba počinje zamišljenim ratnim sukobom između dve vojske, a sastoji se iz nekoliko poligona, objašnjava Jelena Milić, stručni saradnik u Crvenom krstu Vojvodine. Koncept same vežbe sastoji se iz nekoliko poligona. Ona počinje zamišljenim ratnim oružanim sukobom između Hadarske i Deldarske vojske. Oni se stavljaju u ulogu civilnih zarobljenika i prolaze određenu, ajde da tako kažem, situaciju koja je uigrana uz podršku imomaka iz Airsoft tima odavde iz Subotice, i negde će oni proživeti neku situaciju kako se civili osjećaju u tim konkretnim momentima. I kasnije odlaze na radne poligone i supozicije gde se menjaju kroz različite uloge, od nekoga ko je zaposlen u Međunarodnom komitetu do nekoga ko je civil, do nekoga ko je vojnik. I kroz te neke supozicije koje su praktične, oni na kraju usvajaju znanje o tome kako se treba ophoditi u određenoj situaciji. Ovo je samo jedna od aktivnosti koje se realizuju u okviru kampa. Svaki dan posvećen je određenoj programskoj aktivnosti, kaže dr. Siniša Trajković, sekretar Crvenog krsta Subotice. Kamp je zamišljen tematski vezan za programske aktivnosti Crvenog krsta. Naprimjer, danas su radionice iz prevencije trgovine ljudima, odnosno borbe protiv trgovine ljudima,
i difuzija, to je širenje znanja o Crvenom krstu i međunarodnom humanitarnom pravu. To je radionica koja se upravo sprema. Inače, svaki dan je posvećen određenom i programskoj aktivnosti Crvenog krsta, delovanju nesrećama, prva pomoć, spasilaštvo na vodi. Uslovi koje ovdje imamo su izvanredni i mislim da se deca lepo osjećaju. Na kampu učestvuju volonteri iz Ohrida, Niša, Novog Sada, Sremske Mitrovice i Bačke Topole. 21. po redu Interetno festival u organizaciji Mađarskog kulturnog centra Nepker biće održan od 23. do 27. avgusta. Tokom 5 festivalskih dana u centru grada posetiocima će se predstaviti 10 festivalskih grupa iz zemlje i inostranstva. Kao što je publika navikla, program će svake večeri biti organizovan u Etnopolisu, prostoru kod gradske kuće, gde će nastupiti preko 300 izvođača iz 5 zemalja. Festival će svečano biti otvoren 24. avgusta defileom učesnika od katedrale Svete Terezije Avilske do Etnopolisa. Gledali smo da određene šeme koje su ustajene i koje već imamo niz godina, da toga se pridržavamo i da je, jedino moram da kažem da uvek neko novi izgled, novi dizajn imamo svake godine. Ove godine je gospođa Janović Erika, autor ove slike koju smo sad tu pored postavili, i ona je u stvari osnov svih reklamnih materijala. Pored bogatog kulturno-umetničkog programa, Interetno festival će i ove godine ponuditi prateći program u vidu vašara, narodnih rukotvorina, vinske ulice, igronice za decu, zlatna kapija i festivalskog kluba. Pored narodnog plesa, muzike i pozorišta, naše zanatske radnje isto će biti istaknuti na izložbi starih zanata, kao što su kovački zanat, livinje sveća, kao i zanat stare fotografije. Znači, svakog posle podna u igraonici Zlatna kapija mališani mogu da se upoznaju sa ovim starim zanatima, kao i svi prisutni koji će doći na naš festival mogu da pogledaju ove stare zanate. Poslednje veče 21. izdanja Interetno festivala biće u znaku završetka projekta Putujemo kroz kulturu, koji Mađarski kulturni centar Nepker realizovao u proteklih godinu dana sa partnerima i susede Mađarske u okviru programa prekogranične saradnje. Iako televizija i ove godine organizuje akciju da se zna ko kosi, a ko ne kosi, u okviru koje ukazujemo na negativne primere održavanja zelenih površina, bilo da su javne ili privatne. Samo adekvatnim održavanjem zelenih površina može se postići smanjenje alergijskih reakcija kod sugrađana koji su alergični na u prvom redu ambroziju. Ukoliko i vi znate za zakorobljenu površinu u komšiluku, prijavite putem maila rtvueko@gmail.com. Negativan primjer za akciju da se zna ko kosi, a ko ne kosi, zabeležili smo u ulici Miloša Crnjanskog. Plac koji nije priveden nameni potpuno je obrasta u korov i ambroziju. Na ovoj parceli ambrozije dostiže visinu preko 1 metra. U istoj ulici zabeležili smo i pozitivan primjer. Savesni građani redovno održavaju svoje zelene površine i tako brinu ne samo o izgledu svoje ulice, već i o zdravlju sugrađana koji su alergični na polen ambrozije. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica sutra će biti privremeno isključen s elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu.
Od 11 do 12 časova struje neće biti ulicama Petra Horvatskog od 89 do 122 i Starine Novaka od broja 52 do 68. Od 11.15 do 12.15 struje neće biti ulicama Bregalnička, Starine Novaka, Zenička, Dušana Krnjanskog broj 246, Porečka broj 28 i 30, doktora Franje Sudarevića brojevi 1 i 1a. Od 10 do 11 struje neće biti ulicama Topolska, Pačirski put, Drvarska, Otmara Majera od broja 2 do 16 i Ive Andrića broj 17. Od 8.45 do 9.45 struje neće biti ulicama Vase Pelagića, Panonska, Srebrenička, Porečka, Tuzlanska, doktora Franje Sudarevića, Kerska i Otmara Majera od broja 16 do 24. Od 9.10 do 13.30 bez struje će biti Senčanski put brojevi 1, 3, 5, 7, 194, 307, 309, Šupljak Salaši između brojeva 280 i 283A, Aleksandrovi Salaši broj 283A. Od 9 do 10 časova struje neće biti na Palić ulicama Lovačka između brojeva 49 i 98, Josipa Kolumba brojevi 22 i 31, Hajdukovo broj 8. Od 9 do 13.30 u Gornjem Tavankutu, Budanov kraj i Skenderovo. Naše sportske ekipe uglavnom su počele sa pripremama za novu sezonu. Sa sportskim obavezama krenule su i naše odbojkaške ekipe. Fudbalski klub Spartak predstavio je nova pojačanja, novi igrači su zadovoljni kako su prihvaćeni u novoj sredini. Muški odbojkaški klub Spartak počeo je sa pripremama za novu sezonu. Prvi trener ekipe Ivica Jevtić sa svojim saradnicima ozvaničio je početak pripremnog perioda. Dobro je poznato da je i u subotičkoj ekipi došlo do promene igračkog kadra, ali bez obzira ciljevi su isti. Tu su momci otprilike koji su bili prošle godine. Za sad su nas napustili Nikola Žugić, Musa Kone i Ivan Marković Dizač. Na mestu Ivana Markovića došao mladi dizač Ognjen Šuvački iz Zrenjanina i na mesto, da kažem, Nikoli Žugića za sada je došao Veljko Mašulović koji je bio u Nišu. Ostaje nam upražnjeno mesto još jednog primača i trenutno smo u pregovorima sa nekim imenima, da ne otkrivamo za sada o kome se radi i nadam se da ćemo u skorije vrijeme rešiti i taj problem. Odbojkaška sezona ove godine počinje nešto kasnije. Pitali smo trenera odbojkaša Spartaka da li je to dovoljno vremena kako bi se ekipa što bolje pripremila za ono što sledi. Ove godine isto ništa nismo menjali, ostavili smo 9 nedelja do početka ove sezone, tako da nadamo se da ćemo se i sada pripremiti onako kako se od nas očekuje i da ćemo početak prvenstva dočekati spremni. Prošla godina videli ste i sami nikad interesantnija i uzbudljivija. Isto tako po ovim imenima koji su došli plus dva nova kluba koja su ušla, odnosno tri kluba koje su ušle u Superligu, odnosno za dva kluba se proširila liga, obećava da će biti interesant. Iako je došla do promene u igračkom kadru, ekipa Spartaka i ove sezone želi da se nađe u borbi za gornji deo tabele. Prvu nedelju priprema subotička ekipa radit će bez prvog trenera Jevtića koji ima obaveze sa reprezentacijom Srbije koju očekuje turnir u Poljskoj. Fudbalski klub Spartak u ovoj takmičarskoj sezoni jedan je od klubova koji u svojim redovima ima dosta mladih talentovanih igrača. Subotički klub predstavio je nova pojačanja. I'm really happy that I'm this club. Veoma mi je drago što sam došao u ovaj klub. Igrači su me odlično prihvatili, osjećam se veoma dobro i jedva čekam da debitujem za Spartak. Also I met my teammates are... Došao sam iz Nacionala iz Portugala. Mislim da sam prerano otišao u inostranstvo kao mlad igrač, tako da mislim da je sada pravo vreme da se vratim u srpski fudbal i pokažem, da kažem, neki kvalitet svoj i nametnem se stručnom štabu.
Prvak Norveške u ženskom fudbalu ekipa Bran odradila je trening na TSC areni u Bačkoj Topoli, gde će sutra od 17 časova igrati protiv prvaka Turske u okviru 11. kvalifikacione grupe za Ligu šampiona. Za sve zainteresovane ljubitelje fudbala ulaz je slobodan. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo, duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 22, maksimalna dnevna 36 stepeni. Biometeorološka situacija će biti povoljna za hronično obolele i osetljive osobe, ali se izvesna pažnja savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Nesanica, glavobolja i neraspoloženje su moguće meteoropatske reakcije. Neophodna je adekvatna zaštita od UV zračenja jer je UV indeks u domenu veoma visokih vrednosti. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Iako je deo poljoprivrednika postigao dogovor sa vladom, što je dovelo do toga da se stvore uslovi za prekid protesta, lokalni poljoprivrednici kažu da za njih borba nije gotova sve dok ne postignu dogovor sa gradonačelnikom Subotice. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici utvrdila predlog Pokrajinske skupštinske odluke o rebalansu budžeta AP Vojvodine za 2022. godinu. Nakon 3 godine pauze, u ponedeljak je počeo Međunarodni kamp omladine koji tradicionalno organizuje Crveni krst Subotice. Odbojkaši Spartaka počeli su sa pripremama za novu odbojkašku sezonu koja ove godine počinje sredinom oktobra meseca. Bio ovo Infoblok, ostanite i dalje uz program Jueko televizije.